Welcome Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، زهواليم الله سبحانه وتعالى، صلوات السلام دونسيم الله بصنيك ملنيك محمد صلى الله عليه وسلم لنقو بوردتسو جاسنا أصحابه i sve mu'mine do sudnjega dana. Zatim, musliman je povjerljiv, musliman je vlasnik emaneta. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: prvo na što će ljudi zaboraviti je emanet, i prvo što će izgubiti od svojih moralnih osobina je emanet, a zadnje što će ostati od vjere kod ljudi je namaz. A možda onaj koji klanja nema hajra u njemu. Zbog čega? Zato što klanja, a prevari brata muslimana, prevari kolegu, prevari poslodavca. Nema dobra u onome koji izgubi emanet. Emanet ima i svoje stupnje. Allah subhanahu wa ta'ala je povjerenjem i emanetom obavezao cijelo čovječanstvo da priznaju njega za gospodara i da budu njegovi robovi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: mi smo emanet povjerili nebesima, zemlji i planinama da ga ponesu. Emanet vjere, emanet la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Odbili su, nebesa su odbila, zemlja je odbila, planine su odbile. Ko je to prihvatio? Emanet vjere je prihvatio čovjek slobodnom voljom. Zaista je on nepravedan prema sebi i lakomislen, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže. Nepravedan je prema sebi, jer svoju dušu, svoje tijelo baca u propast, čineći loša djela, odajući se strastima, poput leptirice koja u mrkloj noći žuri prema upaljenoj svijeći, misleći da će doći do svjetla. Onog trenutka kada leptirica dotakne svijeću, tada joj nastaje kraj. Čovjek je poput te leptirice, osim onoga kome se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao, osim onoga koji je spoznao pravi put. Musliman je povjerljiv. Povjerljiv je u vjeri. Sve što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, radi onoliko koliko može. Sve što mu je zabranio, kloni se toga u potpunosti. Povjerljiv je u poslu. Povjerljiv je u svim sferama svoga života. Mjesec Ramazana i poruka mjeseca Ramazana je upravo taj emanet. Jer onaj koji posti i ostavlja jelo i piće i strasti tokom dana Ramazana, čak i onda kada ga ljudi ne vide, zbog čega to radi? Zbog toga što je pripremio i odgojio svoju dušu da nosi emanet posta. Trebamo da težimo ka tome da cijelo svoj život i cjelokupni svoj moral podredimo tom načinu morala, toj iskrenosti, tom emanetu kao emanet posta. Čak i onog trenutka kada si sam u kući, ostaviš jelo i piće i čekaš akšamski ezan da se iftariš onda kad ti Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Odgojimo svoju djecu na iskrenosti, na moralu, na povjerenju. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nema imana onaj koji nema emaneta, niti vjere ima onaj koji se ne drži svojih ugovora.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme se obraća trgovcima. Pa im kaže: povjerenje donosi opskrbu, a obmana odvodi čovjeka do siromaštva i do bijede. Svako onaj koji trguje treba da zna da emanet i povjerenje će mu donijeti opskrbu, a ne obmana i prevara ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala ovu prelijepu osobinu emaneta i povjerenja spominje u Kur'anu na nekoliko mjesta. Allah kaže, Allah vam naređuje da emanete i povjerljive stvari predate njihovim vlasnicima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije hidžre žrtvuje život svoga amidžića Alije radijallahu anhu i ostavlja ga u svojoj postelji, čini hidžru iz razloga da Alija radijallahu anhu vrati povjerljive stvari, da vrati povjerene stvari koje su ostale kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da ih vrati njegovim vlasnicima. Nikome nije dozvoljeno da prekrši emanet vjere. Nikome nije dozvoljeno da prekrši one obećane, da prekrši svoja obećanja koja je dao ljudima. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je upitan kada će nastupiti kijametski dan. Pa je odgovorio: kijametski dan će nastupiti onda kada nestane emaneta, kada nestane povjerenja među ljudima. Bio je upitan: a kada će nestati povjerenja među ljudima, Allahov poslaniče? Odgovorio je sallallahu alejhi ve selleme: onda kada se povjere stvari onima koji nisu im dosljedni, tada očekujte sudnji dan. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je prozvan po ovoj prelijepoj osobini čak i prije poslanstva. Poznato je da su Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme zvali As-Sadiqul Amin, iskreni i povjerljivi. Allahu Ekber, prelijepa osobina koja krasi jednog čovjeka, emanet. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: svi ste vi pastiri i svi ćete biti pitani za svoje stado. Čovjek je pastir u svojoj kući, žena je pastir u svojoj kući. Onaj ko je nadređen ima svoje stado. Svi mi imamo svoje emanete, ali nemojmo uzimati na obavezu ono što ne možemo ponijeti. Ebu Dher radijallahu anhu je upitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme da ga učini namjesnikom u jednom mjestu. Pa ga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme potapšao po ramenu i kaže mu: o Ebu Dher, ti si slab, a emanet namjesništva je težak. Emanet i namjesništvo na sudnjemu danu su poniženje i kajanje, osim onoga koga prihvati sa pravom, ko ispoštuje ono za što je dao povjerenje, ko ispoštuje ono za što je dao svoje obećanje. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nemoj se brinuti za onim što te je prošlo od dunjaluka ako pri sebi imaš 4 stvari. Prva je da čuvaš emanet, da si povjerljiv. Druga je da govoriš istiniti govor, da ne lažeš, da ne varaš ljude. Treće, da se lijepo ponašaš, da imaš lijep moral. I četvrto, da se hraniš halal ishranom, da je tvoja hrana halal, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša da svoje povjerenje očuvamo, da ostanemo povjerljivi, da ljudi u nama vide povjerljive osobe,
moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje i da nam dadne dobro dunjaluka i ahireta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.